Na dan Sveta tri jerarha slave Almaškog raja u kulturnoj stanici Svilara održana je promocija srpskog prevoda, faro publikacije i članstva Almaškog raja u faro mreži Saveta Evrope. Aktivnosti lokalne zajednice Almaškog raja i udruženja Almašani u oblasti zaštite i unapređenja kulturnog nasleđa faro mreža Saveta Evrope prepoznala je kao jedan od nekoliko primjera dobre prakse na evropskom nivou. Faro mreža Saveta Evrope okuplja i povezuje organizacije lokalnih zajednica koje kulturno nasleđe aktivno koriste kao potencijal za razvoj svojih sredina i to čine uvažavajući principe Faro konvencije, krovne evropske konvencije o zaštiti kulturnog nasleđa koju je Srbija ratifikovala 2009. godine. U zvaničnom filmu Saveta Evrope Almaški kraj predstavlja Srbiju, a izabran je kao jedan od šest primjera dobre prakse iz čitave Faro mreže.